Otac aktuelne zadrugarke Olge Margitić izvršio je samo ubistvo danas u Beogradu. PM izvršio je samo ubistvo u naselju Zvezdara, a njegova ćerka Olga trenutno se nalazi u zadruzi i ne sluti kakva tragedija je zadesila njenu porodicu. Olga se u zadrugu 5 uselila 5. septembra ove godine. Po struci je komunikolog, a na ulasku u reality otkrila je pojedine detalje svog života. Prevario me je dečko i vratila sam mu milo za drago. Ostavila sam ga pred venčanje. Poznajem Sandru Rešić i Stefana Karića, rekla je ona tada. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.